uzori, ličnosti, idoli, onaj za kome se povodi. Sve su to pojmovi koji mogu utjecati na izgradnju pojedinca ili na njegovo uništenje. Oni imaju veoma veliku bitnost i veliki utjecaj na omladinu. Nema sumnje da razumna osoba traži sebi dobrog uzora, lijepog ahlaka, koji je na ispravnom, tražeći time ono što će mu pomoći na putu uspjeha i njegovim povodima. Pa se njime povodi i ide istim putem. Koliko god muslimanska omladina tražila nekog za uzora, neće naći boljeg uzora od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, zatim njegovih plamenitih ashaba, radijallahu anhum, ajma'in. Od njih je Zaid ibn Thabit, radijallahu anhu, Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, ga je obavezao da nauči jezik koji koriste židovi, pa ga je naučio. Vladao je sa njim za samo 15 dana. Od njih je i Abdullah ibn Abbas radijallahu ma ulagao je velik trud u učenje dok nije stekao ogromno znanje. Svi nakon njega ga prenose od njega. Od njih je i Mus'ab ibn Umair radijallahu anhu koji je poslanik sallallahu alaihi wa sallam poslao kao izaslanika u Medinu koji je osvojio Kur'anom. Od njih je i Mu'ad ibn Džebel radijallahu anhu, kojeg je poslanik sallallahu alaihi wa sallam poslao kao daju u Jemen. Od njih je i Usame ibn Zaid radijallahu anhuma, Allaho poslanik sallallahu alaihi wa sallam ga je postao kao bojsko vođu, vojske u borbi protiv Bizantijaca, a nije imao ni 20 godina. Ovako su uprkos mladosti, podnosili opasnost, čuvali tajne i Allahu robovali i danju i noću. Bili su najbolji uzori i najbolji primjeri, kaže Allah, prvi provaci od muhađira i ensarija i oni nakon njih koji ih slijede u dobru, sa njima je Allah zadovoljan, a i oni sa njim. I njima je pripremio džennete ispod koji rijeke teku, vječno i uvijek će u njima boraviti, to je veliki uspjeh.